Iako se ljekari i zdravstveni radnici UKC Tuzla mogu pohvaliti izuzetnom spretnošću, edukovanošću i entuzijazmom, zasigurno se ne mogu pohvaliti dobrim uslovima za rad. Oprema je stara više decenija, mnogi se i ne sjećaju posljednjeg ulaganja, stoga je javna tajna da je stanje u zdravstvenim ustanovama ne samo u Tuzli nego i u Bosni i Hercegovini ispod ljudskog dostojanstva. Kako bi se to stanje promijenilo, barem kada je riječ o UKC Tuzla, pravi i prvi koraci već su napravljeni, pa je zajedničkim naporima menadžmenta Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i Ministarstva zdravstva, klinički centar danas u novom ruhu. Nakon vanjskih i unutrašnjih uređenja prostorija operacionih sala, udruženo krenuli su sa nabavkom i nove opreme koja će olakšati kako rad zdravstvenih radnika, tako i unaprijediti pružanje usluga građanima, odnosno pacijentima. Oprema je vrijedna 7 miliona konvertibilnih maraka, a učešće vlade kantona je 3,3 miliona konvertibilnih maraka. Treba naglasiti da je ovo prvi put, ja mislim, poslije rata da vlada Tuzlanskog kantona preko Ministarstva zdravstva učestvuje u sufinansiranju ovako važnog projekta sa 3 300 000 konvertibilnih maraka. Riječ je o nabavci opreme, dakle, za nekoliko klinika unutar kliničkog centra, dakle, od klinike za hirurgiju preko klinike za anesteziju i reanimaciju, invazivne kardiologije, dakle, invazivne radiologije, do pedijatrijskog odjeljenja. Od 7 miliona maraka bit će nabavljena angiomašina na klinici za kardiovaskularne bolesti i interventnoj radiologiji, gdje će ljekari u dvije sale moći pružati usluge pacijentima. Bogatija za nove inkubatore bit će ginekološko-akušerska klinika, a novi laparoskopski uređaj bit će nabavljeni za mnoge klinike koje djeluju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Sva oprema je specificirana na zahtjev načelnika klinika, tako da tačno sad u listu opreme, evo, nabrojao sam vam one neke najvažnije, najkrupnije stvari. I još ću jednom ponoviti da je ovo poslije rata nabavka opreme koja je od strane vlade prepoznata i strateški planirana da u narednih 15 godina Univerzitetski klinički centar neće imati barem problema što se tiče ove opreme. Nabavka nove opreme ne samo da će omogućiti efikasnije pružanje usluga pacijentima u Tuzlanskom kantonu i Bosni i Hercegovini, nego će biti stvoreni i uslovi za uvođenje potpuno novih zdravstvenih usluga koje nije moguće ostvariti u drugim zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini.